Zbog čega tamo... Direktor Trebinjske građevinske firme Radomir Traparić sinoć je stigao iz Libije. Kaže da je ostao još jedan manji broj naših ljudi u toj državi, uglavnom medicinsko osoblje. Konstatuje da niko nije očekivao rezoluciju o zabrani letova. Dan ranije su se dogovarali o nastavku radova. Jednostavno izgledalo je kao da će to tako proći, kao da se neće to, znači, odnosno izgledalo je da je kasno, da je sve već gotovo, da nemaju zašto donositi zabranu letova. Međutim, ta zabrana letova je samo bila maska za bombardovanje. Znači. Sa još 9 naših državljana Traparić je izašao iz Libije u Tunis. Navodi da su im svo vrijeme pomagali ljudi iz Bosansko-Hercegovačke ambasade. Po njegovim riječima, naši ljudi su sigurni u Tripoliju. Znači, to što se desilo par incidenata u nekim kampovima, to je par huligana koji se može stoji u Trebinju desiti. Znači, u nekom trenutku par huligana je ušlo da opljačka auto, da opljačka, znači nisu ni tad ušli da ubiju nekoga, da nekoga maltretiraju. On tvrdi da su Libijci veoma civilizovan narod i izuzetno prijateljski nastrojeni prema strancima. Nakon početka bombardovanja u Tripoliju narod je još više stao uz svog predsjednika. Na kraju zaključuje da čim se ukaže prilika, vraća se da živi i radi u Libiju. Medicinskih radnika kojih